Dosadašnje aktivnosti su uglavnom bile u periodu 1. januara do 15. marta, zimska služba i njena aktivnost koja je bila posebno izražena praktično krajem sezone. Poznato je da je kraj februara i druge nedelje marta imala obilnije snežne padavine i mišljenja smo da je to u sve teškoće uspešno završen period zimske službe 2012-2013. Jedan od poslova koje smo uradili je bila i ulica Muškatla, koja je pretpostavka da bi se mogao otvoriti granični prelaz, mali granični prelaz, kao jedan od prelaza koji će biti od značaja za Subotičane, i taj posao je, što se nas tiče, završen. Pored toga imali smo obaveze zimskog krpljenja, skoro sve ulice, saobraćajnice u gradu su sanirane u tom delu od posledica zime i mrazeva koji su doveli do pojave rupa i udarnih rupa na saobraćajnicama, i naravno to je svima poznato, skelet kao takav 50-godišnji, uslovno rečeno, problem je uspešno uklonjen i stvorila se pretpostavka da se primjenom plana detaljne regulacije za taj prostor, i to jednog dana kada se odluči dovede u neku svoju funkciju. Osnovni poslovi u direkciji u ovom periodu u principu su administrativni i mi se trudimo da u prva 3 do 4 meseca sprovedemo praktično sve javne nabavke koje su za nas i osnova daljih postupanja. Te javne nabavke, evo reći ukratko, male vrednosti javne nabavke imamo nešto preko 30, skoro 40, i imamo nešto oko 20 velikih javnih nabavka, otvoreni postupci. Trudimo se da sprovedemo sve one javne nabavke koje su pretpostavka održavanja. To su semafori, to je rasveta, to je vertikalna signalizacija. Jedan niz malih javnih nabavki koji imaju kontinuitet delovanja i gde mi moramo biti vrlo efikasni da bismo praktično primenili sve ono što moramo u kontinuitetu svih 12 meseci. U ovom trenutku su u toku i postupci velikih javnih nabavki koje najčešće predstavljaju našu građevinsku sezonu koja praktično sada i na neki način može da započne. Planovi za 2013. godinu su relativno ambiciozni obzirom na sredstva koje direkcija ima u ovoj godini. Pretpostavka je da ćemo praktično sve moći da uradimo. Mi imamo jedan niz aktivnosti koje planiramo. Mogu da spomenem, recimo, izgradnja, revitalizacija dečijih igrališta kojih će biti u Subotici na nekoliko lokacija. Recimo, 10. maja se otvara javna nabavka za autobuska stajališta. To je sanacija, rekonstrukcija više od 10 pozicija, kojom prilikom ćemo i neke od postojećih pokušati dovesti u red sa svim onim manama koje one trenutno imaju. Mi u principu imamo dosta poslova koji će biti vezani za izgradnju novih saobraćajnica. Ja bih mogao grubo da vam spomenem da je tu u pitanju barem 10 do 12 saobraćajnica koje su definisane ulicama Ferenc Ivulje u Malom Radenovcu, Martonoškoj ulici, 4. jula na Paliću i 4. jula na Kelebiji, Zmajovine u Talankutu, Peščara 15. augusta, Ljiljevina u Bajmoku, Velikom Bajmoku, Štipska u Radenovcu, Moravska u Bačkim Vinogradima, zatim Peščarina staza, Radenovačka staza u Peščari, i tako dalje, i tako dalje. Dobar deo poslova je u pripremi. Rade se projekti za rekonstrukciju fasade muzičke škole. To je posao koji ćemo ove godine raditi. Zato je predviđeno nešto preko 13,5 miliona dinara. Radit će se prednji front i desna strana, posmatrana s prednjeg fronta, za ovu godinu, pošto je to velika razvijena površina fasade i iziskuje izuzetno velika sredstva. Rekonstrukcija će biti u mesnoj zajednici Šupljak i rekonstrukcija će biti u mesnoj zajednici Nekelebi. Stara škola će se pretvarati u obdanište. Sredstva obezbeđuje budžet grada, i to je sve iz fonda za sufinansiranje mesnih zajednica. Jedan od značajnijih projekata koje ove godine planiramo, to je video nadzor o kojem se govori već duži niz godina. To će biti jedan pilot projekat na nekih 9 do 10 pozicija i pokušat ćemo da ga izvedemo u drugoj polovini ove godine. Imamo tu nekih 5 miliona dinara predviđenih sredstava iz budžeta grada, i to su sredstva za povećanje bezbednosti saobraćaja.
jedan od važnijih poslova u putnoj infrastrukturi će biti ta takozvana leva skretanja, što mi kažemo, to je znači pravac ulaz u Suboticu od Aleksandru, pa izlaz prema Paliću, to je državni put 102, znači radit će se proširenje na skretanjima sa levom trakom i to će biti u ulicama Ante Parčetića, Kizurištvana, i bit će na ulici Braće Radića, Maksima Gorkog, izlazi da bi se na taj način povećala bezbednost saobraćaja. Sad u planu je i proširenje Beogradskog puta, pa onda Braće Majera, pa Sterina, Frankopanska. To su sve planovi koji jesu predviđeni i mi imamo projektovanje proširenja. To su i za ulice Isidora Milkova i Čilak Karolje u mesnoj zajednici Ludova Šuma, Lazar Nešića u mesnoj zajednici Kelebija. Jedan veći broj ulica, Ferenca Sepa, Braće Majera, Dudova Šuma, Ante Parčetića, Poljas od Cegljinskog puta do Testine ulice. I, u toku je izrada projektne dokumentacije koja bi bila pretpostavka da bi se ti poslovi mogli završiti. Reću vam da je za poziciju izgradnje, revitalizacije, rekonstrukcije saobraćajnica predviđena 130 miliona dinara i ta sredstva će kao tako biti utrošena kako za izgradnju ovih ulica, tako i za druge revitalizacije, proširenja ili rekonstrukcije. Kada je reč o uređenju fasada, muzička škola zaista je, em što je u centru grada, em što je zaista jedan značajan objekat, tako da kažemo, u gradu. Međutim, imamo jako mnogo fasada u gradu koje bi takođe trebalo urediti i za koje bi možda grad trebao da nađe neke mogućnosti finansiranja. Da li vidite tu neke mogućnosti kako bismo mogli da konkurišemo negde ili ne znam na koji način obezbediti novac, ali da ta secesija na neki način zablista u punom sjaju? To je veliki problem i mi smo pre par godina uspeli da ishodujemo odluku koja je dala mogućnost da se i kod onih objekata u centru grada, gde grad nema svoje nadpolovično ili neko vlasništvo koje bi bilo dominantno, iznađe mogućnost da se izrade i te fasade, naravno uz učešće vlasnika stanova ili poslovnih prostora koji se u tim zgradama nalaze. Ove godine, ja očekujem negde u maju mesecu, će se najverovatnije raspisati konkurs koji mi raspisujemo svake godine, ali su to vrlo skromna sredstva koja u ovom trenutku su u nekom iznosu od 6 miliona dinara. Znači, to bi bio iznos koji bi predstavio polovinu mogućih troškova. To u praksi bi moglo da znači jedna, možda dve fasade, koje nisu preterano zahtevne i nisu preterano velike. Činjenica da grad ima puno fasada koje bi bile neophodne da se saniraju i revitalizuju i činjenica je da mi trenutno kod vlasnika stanova ili poslovnih prostora nemamo, ne bih rekao volju, nego verovatno nemamo sredstava u ovom trenutku da to radimo. Svi uticaji koji postoje narušavaju te fasade i još u većem domenu. Znači, najčešće su u pitanju krovovi koji nisu adekvatni ili koji su u lošem stanju, te vertikalne i horizontalne signalizacije, kapilarne vlage. To je uticaj iz uba vremena na neki način. U ovom trenutku grad daje maksimum što može u okviru sredstava za te namene. Verovatno neki kapitalni objekti koji postoje u Subotici bi morali da pokušaju pronaći model kod nekih drugih fondova u perspektivi, eventualno pokrajinski fond ili neki sličan model finansiranja. E, kada smo kod kapitalnih objekata, tu se automatski nameće pozorište i fontana, rekonstrukcija fontane. Pozorište je jedna sfera u kojoj direkcija u ovom trenutku nema posebne ingerencije. Da li će ih biti u perspektivi, vidjet ćemo. Fontana je jedan verovatno od najzahtevnijih projekata koji se počeo prošle godine realizovati i ove godine on dobio svoj puni zamah. U ovom trenutku struka i izvršna vlast na čelu s gradonačelnikom imaju uvid u praktično sve mogućnosti i modele kako bi se taj objekat ili rekonstrukcijom doveo u upotrebu ili nekim drugim oblikom izgradnje. Znači, svi modeli koji postoje su pred njima i ja verujem da će se ubrzo izjasniti o tom modelu. Što se tiče direkcije, ona će, kada se donese konačna odluka, svoj posao uraditi i učiniti sve da sprovede sve neophodne postupke.
vi vjerovatno znate da se Zelena fontana planirala u ovoj idućoj godini. Za ovu godinu 50 miliona dinara postoji na našim pozicijama za izgradnju i ja verujem da ćemo u drugoj polovini ove godine i pristupiti aktivnostima u tom pravcu. Još jedan problem koji je bio 2012. to je bilo velika šteta koju su izazvali vandali. Da li su u pitanju saobraćajni znaci, da li su u pitanju slivnici, kako je počela 2013. godina, da li su se malo primirili, tako da kažemo? Potpuno tačno. Imamo sreće. Prva tri meseca za koja praktično imamo statistiku pokazuju izuzetno pad trenda aktivnosti, da ih tako zovem, na nekoj infrastrukturi za koju smo mi odgovorni. To su slivne rešetke, to su saobraćajni znaci i slično. Izuzetno mali broj šteta. Da li je to posledica vremena, da li je posledica zamora i verovatno doprinosi, mi smo ove godine sproveli javnu nabavku i ponovo kupili 400 bravica za slivne rešetke, ali smo vrlo zadovoljni jer je ovaj nivo štete u granicama koje su potpuno tolerantne u odnosu na prošlu godinu posmatrano ukupno ili ovaj period u odnosu na period prošle godine. Ako na ovom nivou ostane, mislim da će sredstva koje smo mi opredelili biti apsolutno dovoljna i neće biti velika.